Ja radim svaka tri mjeseca hijjamu po sunnetu. Čitao sam da ima hadis da čovjek ne smije da uzima fiksnu cijenu za hijjamu. Kakav je stav za mene? Znači čovjek kaže da svako tri mjeseca radi hijjamu i kaže da je to po sunnetu. Prvo ja ne znam da postoji dokaz koji ukazuje da se hijjama treba raditi svako tri mjeseca. <clears throat> hijjamu je lijepo raditi, ali shodno potrebi. Uh, može to biti prije tri mjeseca, može biti i poslije tri mjeseca, ali tvrditi da se hijjama radi svako tri mjeseca nije to sunnet. Znači sunnet je da se hijjama radi po potrebi. Nakon toga, kaže, čitao sam hadise da je zabranjeno da čovjek ne smije da uzima fiksnu cijenu za hijjamu. Kako da se sad ja postavim kad sam došao da uradim hijjamu, a čovjek ima cjenovnik, eh, Islamski učenjaci su smatrali dozvoljenim, iako je bio dio učenjaka koji je na osnovu određenih hadisa Bože poslanika smatrao da čovjek ne treba naplaćivati hijjamu, ali osoba koja živi od toga, posvetila se tomi, ulaže u to, kupuje sredstva koja koristi prilikom činjenja i rađenja hijjame, nadamo se bi iznim lahi ta'ala da nema u tome ništa sporno, čak šta više, na taj način čovjek oživljava sunnet, i ljude liječi i pomaži im, kao što je dozvoljeno naplatiti bilo kakav drugi medicinski tretman, snimke, masaže, lijekove, isto tako inšala i naplatiti rad hijjami, inšala je dozvoljeno tako da ako negdje dođemo i čovjek kaže moja usluga hijjama, hijjami je toliko i toliko, nema smetnje u tome da se to plati. Čovjek treba da zna cijenu, ako mu ta cijena odgovara, udar će hidžamu. ako mu ne odgovara, neće raditi. Kazao su izvamski učinaci, ako imaju ljudi koji će uraditi nekomi hijjamu besplatno, to se onda može smatrati dobro djelo. Čovek je uložio dio imetka, svo kupio je e, aparaturu da može rati hijđamu, pa uradi nekim ljudima besplatno, onda je to ibadet i onda je to dobro djelo. Ali ako je to čovek uzeo kao zanimaciju, za živi od toga, ulaže u to, nelogično je da onda mi kažemo ne može to naplati ili da rekne eto koliko ko hoće. Neko će možda zaista platiti koliko i zaslužuje, ali će neko neće tjeti platiti ili će platiti nešto što neće čovjek moći pokriti ni troškove koje je uložio u aparaturu činjenja hijđame. Tako da nema smetnje naplatiti činjenje hijđame i nema smetnje naplatiti, a nema smetnje otići kod, na hijjamu kod osobe koja čini hijjamu za određen dio novca.